Na području Policijske uprave Istočno Sarajevo u avgustu je registrovano 61 krivično djelo, što je za 16 više u odnosu na isti period prošle godine, kažu u Policijskoj upravi. Koeficijent ukupne rasvjetljenosti iznosi oko 78%, dok koeficijent rasvjetljenosti po nepoznatom izvršiocu iznosi 38%. Bitno je da naglasiti da u avgustu ove godine nismo evidentirali krivična djela protiv života i tijela sa većim stepenom društvene opasnosti kao ni prethodne godine. Također u avgustu nismo registrovali ni krivična djela sa otuđenjem motornih vozila i registrovali smo dva krivična djela izazivanja opšte opasnosti koja su izvršena upotrebom vatrenog oružja. U vezi sa zloupotrebom opojnih droga registrovana su tri krivična djela, a zbog konzumiranja istih izdato je 11 prekršajnih naloga. Pronađeno je oduzeto 40 grama opojne droge speed i 2,85 grama opojne droge marihuana. Registrovano je 6 krivičnih djela iz oblasti privrednog kriminaliteta. Podnesena su 4 izvještaja o počinjenom krivičnom djelu protiv 4 lica. Oduzeto je 2500 paklica cigareta različitih marki, ukupne tržišne vrijednosti oko 9000 konvertibilnih maraka. Materijalna šteta pričinjena izvršenjem krivičnih djela iznosi oko 35.000 konvertibilnih maraka. Narušavanje javnog reda i mira u blagom je porastu u odnosu na uporedni period prošle godine, ali kako kažu u Policijskoj upravi, prekršaji u većem obimu nisu zabilježeni. Najčešći prekršaj iz ove oblasti su vrijeđanje 11, svađa, vika, viska i nepristojno ponašanje 10, tuča i fizički napad 9. Kada je pitanje mjesto, odnosno lokacija, najveći broj prekršaja zabilježen je na području policijske stanice Pale 22 i istočne Liđe 15 i istočnog Novog Sarajeva 13 prekršaja. Zbog dojave o eksplozivnim napravama u avgustu je izvršeno 5 protivdiverzionih pregleda na području opština Pale, Rogatica, Sokolac, Han Pjesak i istočno Novo Sarajevo, nakon čega je utvrđeno da je riječ o lažnim dojavama. U prethodnom mjesecu registrovane su 64 saobraćajne nezgode, od kojih su dvije teže sa 3 smrtna ishoda. Iz policijske uprave najavljuju da će u narednom periodu sprovoditi pojačane represivne i preventivne mjere s ciljem podizanja bezbjednosti na veći nivo.